Grad Tuzla putem službe za komunalne poslove, izgradnju i poslove mjesnih zajednica nastavlja sa aktivnostima na sanaciji puteva i putne infrastrukture na području grada. S tim u vezi u toku je sanacija puta koji vodi od gradske sjeverne saobraćajnice u naselje Paša Bunar. Za ove namjene izdvojeno je oko 335.000 konvertibilnih maraka iz budžeta grada Tuzla, ukazao je Zijad Lugavić, gradonačelnik Tuzle. Tu smo odredili sredstva u budžetu, izabrali izvođača i evo već se uveliko radi na sanaciji ceste. Sada trenutno smo skinuli asfaltnu površinu, radimo na postavljanju novih ivičnjaka, radili smo nivelaciju šahtova koji se nalaze na ulici i u narednih 20 dana, ukoliko nam to vremenski uslovi dozvole, planiramo da završimo kompletne radove na ovoj lokaciji. Kompletna dužina je negdje oko 850 dužnih metara, a cijena odnosno sredstva koja smo u budžetu izdvojili za ovu namjenu su u iznosu od 335.000 konvertibilnih maraka. Još jedan bitan infrastrukturni projekat koji će unaprijediti kvalitet života svih građanki i građana i ovo je još jedan kontinuitet, nastavka izgradnje komunalne infrastrukture, a sve u dogovoru sa građankama i građanima i na ovakav način poštujemo njihovu volju, njihove zahtjeve i sve ono što možemo uvrstiti u budžet, uvrstimo, tako ćemo raditi i u narednom periodu. U ovom tuzlanskom naselju nedavno su uspješno završeni radovi na asfaltiranju igrališta za basket, a sve sa ciljem poboljšanja infrastrukture i omogućavanja kvalitetnijeg provođenja slobodnog vremena. Prvo smo u razgovoru sa građankama i građanima mjesne zajednice Paša Bunar došli do informacija da je potrebno da se našoj najmlađoj Raji napravi jedan koš i mali sportski teren, tako da smo prvo to uradili, evo ga iza nas je ovdje, na što su nam svi zadovoljni i uživaju u pravom smislu te riječi. Sva ulaganja u komunalnu infrastrukturu imaju za cilj poboljšanje kvalitete saobraćaja i sigurnosti na putevima u našem gradu, kazao je gradonačelnik Lugavić.